Što očekuje Tursku u narednih pet godina novog mandata Erdoana? Hoće li nastaviti sa svjetskom politikom balansa i jesu li njeni građani izbora Erdoana izabrali stabilnost? Dobrodošli u Kontekst. Ja sam Hanan Nanić. U Turskoj su nedavno održani predsjednički i parlamentarni izbori. Aktualni predsjednik Recep Tayyip Erdoğan potvrdio je pobjedu u drugom krugu i osvojio još jedan mandat, a njegova stranka uz nacionalistički MHP ostala je najjača u parlamentu. O kursu vanjske politike u ovom mandatu, domaćim problemima i sposobnosti Erdoğanove vlasti da im se suprotstavi, razgovaramo s našim gostima. Sa mnom u studiju u Sarajevu je Mustafa Krupalija, profesor na Ociku za političke nauke i međunarodne odnose Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. U Zagrebačkom studiju je profesor Dejan Jović sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu, a iz Beogradskog studija nam se javlja Dragoslav Rašeta iz organizacije Novi treći put. Dobrodošli u kontekst. Gospodine Krupalija, krećemo sa vama. U kojoj su mjeri na pobjedu Erdoana i AKP-a utjecale s jedne strane koalicija, s druge strane njegova sama snaga i s treće strane doprinos podrške protu kandidata Sinana Oana nakon prvog kruga. Bili on uspio pobjediti bez toga? Pa, sami prvi uvid u rezultate prvog kruga izbora u Turskoj nam jasno pokazuje da se gotov pa preklapaju rezultati broja glasova koje su, koja je uzela koalicija okupljena oko Erdoana sa brojem glasova koje je Erdan uzeo. Isto tako slučaje i kada govorimo o nacionalnom savezu e, i protokandidatu Kilić-Darolu, stranke koje su podržale Kilić-Darola, uzele su gotovo pa identitičan broj glasova koliko je sam Kilić-Darolu e, uzeo. Mm -hmm. Tako da to jasno pokazuje zapravo da je ovo rezultat i koalicije ali i samog Erdana. jer glavna polarizacija u turskoj politici politici a tu se ne bi složio sa mnogim turskim analitičarima koji govori o dubokim ideološkim podjelama u turskom društvu već glavna linija razdvajanja je zapravo sam Erdogan tako da ovi su izbori bili za i protiv Erdana, poput nekog referenduma. I nama jasno to pokazuje da, da, da je Erdan uspio okupiti oko sebe dovoljno partnera za uh, samu pobjedu što smo vidjeli u drugom krugu. Kada je riječ o Sinan Oanu, kandidatu koji je u, uh, prije drugog kruga izrazio podršku uh, predsjedniku Ređaputa i Bertanu, Jako je teško u ovoj fazi odrediti tačan domet njegove podrške. Međutim, ono što možemo iz prvih ovih rezultata koji su sada već konačni vidjeti jeste da u provincijama u kojima je gospodin Oga u prvom krugu jako dobro kotirao, a prije svega mislimo na provinciju Eder, odakle je i sam Sinan Oan, Vidimo recimo da u, u, u Erdru Sinan Oan je u prvom krugu uzeo 12%, u drugom krugu Erdogan je svoj procentualni rezultat povećao za 8%, dok je Kemal Kılıć da rolu za 4%. Međutim, kada govorimo o podršci Sinan Oana, trebamo imati u vidu da Sinan Oan nije sam u ovoj priči o trećem bloku. Tu imamo još četiri stranke jedina relevantna stranka je stranka pobjede, tako zvana, koja je uzela preko 2,3% glasova i to nije nimalo loš rezultat jer uzeti 2,3% znači da ste šesta, sedma stranka u Turskoj. Oni su podržali Kemala Kilić Darolua uh -huh. i kada se razloži rezultati tog bloka možemo zaključiti zapravo da je to gotovo pola-pola otišlo u U, u, odrazilo se na drugi kruk kad je riječ o broju glasova Kemala Kledždarula i Recep Tayyipa Erdogana. Hvala vam. Profesor Jović, Erdoganu su pobjedu čestitali um, i Putin i Zelenski, s druge strane i Orban i Biden, mnogi čelnici zemalja Europske unije, ali i regije, primjerice Milorad Dodik iz Bosne i Hercegovine mu je prvi čestitao. Što nam to govori o njegovoj međunarodnoj poziciji? Mislim, Turska je za vrijeme njega održala svoju poziciju, svoj status značajne zemlje. Možda nije ostvarila sve ono što je sam Erdoğan htio. Možda je taj plan kojega ga je u prvi tren formulirao u prvoj fazi Ahmeda Vutolu bio preambiciozan. Ona se uplela u čitav niz problema oko nje same. U nekim od njih je bila uspješna, u drugima manje ali ona ostaje značajan faktor. Rekao bih da je njena pozicija dodatno ojačana sada geostratičkim razlozima. Ona je važan član NATO-a. Turska je Aha. vojska jedna od tri najveće u, toj, u tom savezu. I mislim da se to svugdje vidi. Osim toga, vanjska politika samog Erdoana Uh, insistira na tome da Turska može odigrati neku ulogu i u ovom zadnjem sukobu između uh, Ukrajine i Rusije. Ona se, uh, iako je Turska članica NATO-a, ponaša u pojedinim momentima kao da nije i psolira uh, u uh, tim važnim aspektima. Dakle, ja bih rekao da je ono što je Erdogan postigao i što se vidi sada iz ovih čestitki je zapravo ono što je htio, a to je status važne zemlje ne samo dakle regionalno, nego i u širim globalnim okvirima. Rekao bih također da su te čestitke rezultat zaključka da Prema da se radi ovdje jednom, a, možda bismo čak mogli reći autokratskom i priječno autoritarnom lideru, to ipak ne znači da je on uništio opoziciju. Dakle, taj rezultat je bio tjesan. Pokazalo se da u Turskoj uh -huh. postoji protivljenje njemu i da postoji opozicija koja može skupiti 48% glasova. Čak i onda kad je vodi netko tko je već nekoliko puta izgubio od samog Erdogana i prema tome nije baš bio možda najbolji i najsnažniji kandidat. Dakle, ti bi naglasiti da postoje autokratski lideri i autoritarni koji uništavaju uništavaju opoziciju i koje pobjeđuju sa 60, 70, 80%, 10 puta više glasova od prvog sljedećeg i postoje naravno ovakvi kao što je Erdogan koji zapravo vladaju uh, prilično samostalno, uh, prilično čvrsto, uh, ali ipak uh, nisu uništili opoziciju. Bez obzira na to što, naravno, sad možemo otvoriti tu diskusiju i kolege će vjerojatno to Odlično. bolje znati. Uh, na primjer, uh, taj odnos prema pojedinim opozicionarima i pitanja općenita ljudskih i političkih prava, to je sad drugo pitanje. Pa evo ga, odlično ste zapravo načeli što sam planirala pitati gospodina Rašetu. Ove izbore je svakako u oba kruga. Primarno u prvom krugu obilježila visoka izlaznost. U prvom krugu to je bilo nešto iznad 88%, u drugom oko 85%. Možemo razgovarati i zašto je u drugom krugu došlo do pada. Stručnici navode da je čak možda najveći pobjednik ovih izbora upravo turska demokracija ovaj, zbog te visoke izlaznosti, odnosno i zbog činjenice da je, da, da je to demokratsko društvo, odnosno opozicija, on glas glasači su doveli u pitanje upravo ovo što profesor Jović pita jednog vladara poput Erdoana. Kako vi cijenite demokratsko društvo Turske koje je zapravo ujedno i izgubilo dio povjerenja u Erdoana i njegovu stranku, do duše nedovoljno jer on ipak na kraju ovaj, pobjedio? Pa, mislim da je to društvo koje možemo da vidimo u prehodnih možda 10-15 godina ili možda preciznije se izrazimo dakle, od tih masovnih protesta u Gezi parku dakle, od 2013. godine da demokratija u Turskoj koja ima jaki duh i jako učišćenje da, da se degradira tokom vremena. Tako da ne bi se složio da Erdogan samim tim što je što je dakle vodio tesnu bitku za, za, za u ovim izborima da je Turska i dalje dakle neka, neka slobodna demokratija iako su izbori dakle bili slobodni ne možemo kažemo da smo bili fair ako pogledamo na primjer u aprilu u mjesecu na turskoj državnoj televiziji na TRT-u dakle o Erdoganoj kampanji se pričalo oko 32 sata, dok je Kilić Daroglu imao 30 minuta svog vremena. Tako da, sa te strane, opet kad pogledamo dakle, da su glavni njegovi uh, politički kandidati, poput Demirtaša, da je u zatvoru već 7 godina, da se ima moglo na sve načine sabotirao kako ne bi bio zajednički kandidat opozicije, da je samo ove godine krivični postup pokrenut preko, odnosno sudski postup pokrenut preko 20.000 novinara političkih aktivista, kurskih aktivista, pre svega ne možemo da govorimo o, te, o, o nekoj liberalnoj demokratiji, već mislim da je Turska prednjači u u tom nekom hibridnom sistemu gde se, gde se pridružuju i Mađarska i možda i Indija, dakle jedna od većih zemalja gde, gde, gde vlast koristi čusto neke strukturalne prednosti kako bi jel, te, stvorila jedno nepravedno bojno polje da vi kada dođete na izbore koji su slobodni vi ste već daleko u zaostatku i trebate, dakle, treba mnogo više truda da uložite da biste pobedili što ne znači da opozicija opet Uh, nije imala dakle, nekih manjkovosti i mana u svojoj strateziji. Mislim da su mogli da osvore, osvoje bolji rezultat. Pre svega kad vidimo u kakvoj ekonomskoj situaciji se nalazi Turska, mislim da je ovo bila prilika dakle, da Erdogan nikad nije bio ranjivi, da je ovo bila prilika da opozicija odnese pobjedu. Um, hvala vam. Um, Prof. Kupalija, od 2002. godine zapravo je primjetan i taj neki pad uh, povjerenja građana, uh, a upravo u kontekstu ove demokratičnosti. Ovdje sam više aludirala na birača i na samo glasačko tijelo. Primjetan je stalni pad broja glasova koje AKP osvaja bilo na parlamentarnim izborima ili sam Erdogan. Zašto je ipak većina građana, unatoč svemu ovome pa i nekim obstrukcijama koje gospodin Rašeta spominje, ipak odabrala još jedan mandat i dala mu svoje povjerenje? Koje su benefiti koji, evo ga, vi ste upoznati sa situacijom u Turskoj, građani vide u njemu i njegove vlasti? Pa prije svega mislim da je e, sasvim prirodno i da nije nikakvo iznenađenje da bilo koja stranka, posebno koja je u pitanju vladajuća stranka, nakon decenija, u ovom slučaju dvije decenije, zabilježi određeni pad. U ovom slučaju možemo možda govoriti o prepolovljenoj podršci koju AKPartija uživa među narodom i dalje. Uh, mislim da većina Turaka, posebno onih koji, uh, koji, ko, koji su izrazili podršku na ovim izborima Erdoanu, zasebno posmatraju ovakvu partiju uh, od Erdoana. Mm -hmm. Erdoan je i dalje glavna lokomotiva te stranke, nesumljivo. Međutim, uh, postoji ta neka idealizirana uh, uh, verzija uh, državnika, političara u glavama njegovi simpatizira kada je riječ o samom Erdoganu. Kad je već u pitanju stranka, ko stranka kao i svaka druga, to su ljudi koje građani mogu svakodnevno na ulici sretati, odnosno s kim mogu komunicirati puno direktnije nego kad je riječ o Erdoganu. Tako da sve manjkavosti tih ljudi na neki način se odraze i na samim izborima. Zbog toga imamo nesrazmjernu tu neku vrstu podrške AK partiji i Erdoganom. E, oprosto, vaše drugi, dru, drugi dio pitanja pa, je bio... Zašto su oni odabrali ipak njega? Koji su to benefiti koje, bez obzira sad možemo govoriti i o Erdoganu i o samoj stranci, mm -hmm. ali ipak govorimo o izbornoj pobjedi? E, nesumnjivo, e, jednom rečenicom, ako trebamo odgovoriti na ovo pitanje, e, e, građani su izabrali stabilnost naspram avanturizma. Kada govorimo o avanturizmu, sve što vam padne na pamet, možete zapravo staviti pod ovaj termin. Ovdje smo imali s jedne strane recimo kandidata koji je sam za sebe govorio par dana prije drugog kruga da će biti naredni ministar unutrašnjih poslova, umita ozda, ultranacionalistu. Dok ste s druge strane imali poruke iz HDP-a, prokurtske stranke koja je etablirana kao neka kontrateža nacionalne države i nacionalnog društva i oni su slične apetite iskazivali pred same izbore. Tako da mislim da oni građani, bar koji su racionalno, posmatrali, pokušali odreti za koga glasati. Mislim da su izabrali Erdoana jer znali su da tu nima puno iznenađenja. Imamo konzistentnost, imamo, a ne zaboravimo da već pred sami drugi krug da je pitanje popunjavanja parlamenta bilo riješeno. Tako da imati s jedne strane predsjednika iz druge koalicije, a parlament u rukama druge koalicije, sigurno je nešto što niko posebno iz ovih ekonomskih krugova, ne bi preporučio da se, da se desi Republici Turskoj. Hvala vam. Profesor Joviću, po vašem mišljenju, tko ili što je odmogao Kilić da rolu na kraju? Tu bi samo voljela reći da je GHP formalno ljevičarska i kemalistička stranka, Što je značio onda taj zaokret Kilić Daroluov iz znači, prvog u drugi krug, osim desničarske retorike da će se protjerati svi Sirici, odnosno izbjeglice, skrenuo je isto tako i ka vrlo turskim nacionalnim temama. Da li tu možemo možda tražiti razlog za pad postotka izlaznosti u drugom krugu? Je li to možda odbilo Kurde ili nekog sličnog? Ma, sigurno. Mislim, to je tipično što ponekad oni koji pokušavaju dobiti više glasova rade, a to je da sad odjednom naprave neki zaokret i očekuju da će, se sad neko, da će biti uvjeren da je možda to dovoljno i dati im glasove. Dakle, na neki način preuzimaju retoriku ovog drugog, posebno ako je taj drugi došao prvi u izbornom krugu, mm. pa onda su ovi vidjeli da je to prilično popularno. Dakle, to je jedan trik koji rijetko kada upali, nije niti, niti ovoga puta. Ja bih rekao da ono, i mislim to je kolega dobro rekao, ono što je zapravo tu ključno bilo, je bilo ovo pitanje Erdoganovo u zadnjim danima kampanje, a to je kako mislite vladati sa parlamentom koji je pod mojom kontrolom, dakle u kome ja imam većinu. I dakle, svaki odgovor na to pitanje koji bi značio podjelu vlasti ili neku vrstu kohabitacije zapravo bi izgledao kao slabljenje turske pozicije, slabljenje same države kao takve i ne, nije bio popularan onda biračima. Rekao bih tu da ipak ne treba zaboraviti, bez obzira na to, koliko je ovo bio izbor za Erdogana ili protiv Erdogana, što mislim da je uglavnom bilo točno, ne treba zaboraviti identitetske podjele. Izbori u Turskoj su obično, obično završavaju prilično tjesno. i 52, 48 ili čak i manje od toga, smo kad smo imali one ustavne promjene za ulogu predsjednika i tako dalje, referendume. Znači, meni se ipak čini da je u podlozi toga dubinsko, svjetonazorsko, identitetsko pitanje. Turska je podijeljena društvo kao i mnogi drugi i šta god radi Erdoğan u ekonomskoj politici, vidjeli smo sada da je manje uspješan nego što, nego što je bio na početku ili neuspjeho oko samog potresa i reakcije na njega, ipak je on na kraju predstavnik onih koji vjeruju one iste stvari u koje i on vjeruje. I oni ga vide kao demokrata, kao neko, nekoga koje e, marginalizirane grupe e, unije uveo u politički i društveni prostor i zato mu daju glasove. spremni su mu sva što oprostiti. Hvala vam. Gospodine Rašeta, vi ste gostovali u našem programu Vijesti u oči izbora i tada ste rekli da su ovo zapravo najvažniji izbori u Turskoj i da se obje strane pripremaju za neku novu Tursku. Da li mislite da sada izborom zapravo starog novog predsjednika ima prostora da se govori o nekoj novoj Turskoj ili nastavljamo po nekom više manje ustavljenom protokolu? Pa mislim da će svejedno doći do promjena iako je Erdogan ostao na poziciji predsjednika, jer pre svega dakle, imate da je njegova partija svejedno izgubila podršku, da je on bio primoran dakle, da odu u drugi krug, tako da je on na neki način pirovao pobjeda u smislu da će on morati i dalje dakle, da kroz već postojeće ustavne reforme koje je sproveo da, dakle, da strukturalno institucionalno jača svoju poziciju kako bi se nosio sa opozicijom i pre svega dakle, sa tom rastućom dakle, desničarskom strujom dakle, koje smo vidjeli dakle, i na parlamentarnim izborima i kod predsjedničkih kandidata da ima više tih nacionalističkih glasova i mislim da je Erdogan upravo u svojoj koaliciji, dakle, uključenjem Hudapara, već razmišljao u napred odnosno smatrao da će Turska u budućnosti se pomeri još udesno i da je potrebno dakle, pribaviti i te glasove, odnosno raske, rastepati tu desničar, te desničarske partije kako dakle, ne bi oni mogli da ugrozi. mislim da ćemo svakako vidjeti da će se trend njegovog skretanja kad tim autoritarnim tendencijama nastaviti. Hvala vam. Profesore Krupalija, um, proteklih mjeseci imali smo ipak priliku vidjeti um, neku razliku uh, u izvještavanju o izborima u Turskoj, o predsjedničkim kandidatima. Um, ono na što evo ga u pripremi ove emisije definitivno postoji neka doza subjektiviteta kada je u pitanju a, predsjednika Erdoana i suprotni kandidati. Zašto mislite? Odnosno postoji da zapravo Postoji i otvorena podrška je postojala ovim opozicijskim kandidatima. Zašto mislite da je to tako, iako evo ga, s druge strane a, i svjetski čelnici a, imaju i, i, i koji dolaze iz tih zemalja imaju dobre odnose upravo s Erdoganom. Prepostavljam, pitate za zapad, Pa eto ga Zapadu. uzmimo tako, da. uzmimo tako. Pa prije svega zapad je, ima tu ustaljenu praksu da uvijek po pravilu podržava protokandidata Erdana. To je nesumljivo na svakom izboru do sad u, u, u posljednja dva, tri izborna ciklusa slučaj. Uh, ovog puta uh, jesu doista podržali Kemala Kileđ Darolua i vjerujem da su imali mnogo upliva u sami odabir kandidata. Međutim, šta je zanimljivo, a što možemo čitati u svim ovim relevantnim američkim, njemačkim, uh, evropskim generalno uh, uh, bitnim uh, časopisma, novinama, jeste da uh, su nakon prvog kruga posebno i oni sami shvatili da uh, Kemal Kileđ Darolu nije bio dovoljno snažan da parira samo Merdanu. Ovdje kada govorimo o, o, o samom stavu Zapada posebno, možemo primijeti također da on nije bio ni približno agresivan kao što je bio slučaj u prethodnim izbornim ciklusima. Siguran sam da su i oni pokušavali izbjeći još otvoreniji sukob sa Erdanom, Siguran sam da su na neki način bili svjesni da će opet morati sjesti sa istim čovjekom, a ovog puta u jednoj jako osjetljivoj geopolitičkoj situaciji, posebno nakon agresije Rusije na Ukrajinu, vidimo da je Turska u ovom vakumu koji nastaje nezaobilazan partner. Erdoğan je samim time na neki način poistovjećen sa Turskom i nedovoljno dobar nastup ili nedovoljno dobra kampanja Kemala Kilić Darula ima veze i sa ovim vanjskim faktorima sigurno na neki način kao da je Zapad odlučio nakon nekog vremena ublažiti ako ništa drugu svoju podršku I, i mi danas već vidimo jel čestitke dolazi sa svih strana, izražava se spremno za buduću saradnju sa Erdoganom i sl. kao da zapravo oni nikad nisu Kemala Kilić da ni podržali. Hvala vam. Profesor Jović, Erdogan je u pobjedničkom govoru najavio stoljeće Turske. Očekujete vi nastavak jačanja turskog vanjsko-političkog i geopolitičkog položaja Koliko je to moguće um, ako uzmemo u obzir da se zapravo radi o donekle i ekspanzivnoj, uh, ekspanzionističkoj politici, ako se neće promijeniti ekonomska, a posebno monetarna politika? Pa, ja mislim da su turske ambicije jako velike, ali rekao bih ipak nerealne. Dakle Ne očekujem stoljeće Turske, ne očekujem Tursku eh, na razini moći kako imaju Sjedinjene države ili Kina. Um, ili čak Evropska unija. Sad uh, pitanje Rusije, to ćemo ostaviti po strani, to izrazito ovisi, tu se sva što može dogoditi, ovisi o rezultatu samog tog ratnog sukoba. Mm -hmm. uh, rekao bih da je Turska je imala dosta uspjeha, ali i dosta neuspjeha u svojoj vanjskoj politici. Bila je, recimo, kada pogledate taj Balkan, tu je recimo najjeftinije možda mogla dobiti neki status i poziciju ozbiljnog velikog igrača, ali ga nije zapravo odigrala. Mislim, ona ima odlične odnose sada i sa, kao što ste i ranije rekli, dakle i sa Sarajevom i, sa i sa drugima, Beogradom. ali i sa Beogradom, tako je i u okviru Bosne i Hercegovine, također sa Dodikom. Jel? Dakle, na neki način ima pristup svima, ali recimo nema neki plan, nema neku ideju, nema neku inicijativu i čak rekao bih u ekonomskom smislu je daleko podbacila u odnosu na druge. Dakle, čak ni one stvari koje je mogla učiniti i koje je u nekom trenutku i pokušala recimo u Sjevernoj Makedoniji u ekonomskom smislu ili, ili u Srbiji. Zapravo to je neusporedivo sa snagom eventualno ostalih, dakle ostalih partnera na Zapadnom Balkanu. Tako da ja doista ne očekujem da Turska postati sila prvoga reda, ali je dosta važno u odnosu na druge, dakle posebno ako sada Europska unija i Rusija se međusobno iscrpe u tim sankcijama koje jedne drugima uvode i prekidu komunikacije i trgovine. Mislim, tu je moguće da, da, da ostane sila drugoga reda, recimo. To bih rekao. Što je naravno mnogo bolje nego nego da, da nije globalna, odnosno da nije sila uopće, nego da je mala zemlja. Ili neki privjesak zapada, kao što je recimo uglavnom bila u doba hladnog rata. Ona je htjela od te ideje da je samo jedna od američkih saveznica i htjela igrati neku svoju nezavisnu ulogu. U nekim stvarima je uspjela. Mislim, sada vidimo i to oko tog tur, turkijskog svijeta, odnosno te organizacije. Remonirana. Tako je i u popravljenju odnosa sa recimo Katarom i srednim brojem drugih zemalja. igranje neke visni uloge. Tu će pokušati nešto, ali nisam sasvim siguran koliko će uspjeti. Hvala vam. I evo ga za kraj gospodine Rašeta. Kako vi mislite, vi ste dosta pratili sada i ovu cijelu priču i same provedbe izbora, ali ako uzmemo u obzir da smo zapravo sad dobili neku sliku o stavovima građana Turske kad je u pitanju znači, politički izbor, ali isto tako imamo i gubitak, imamo poraz opozicije na izborima. Kako vi sada vidite dalje razvoj unutar same opozicije? Neke stvari su se promijenile, neki su jedni drugima okrenuli leđa, dali kao što smo ispomenuli podršku Erdoanu. Kako tu vidite razvoj te opozicije i može li ona biti konstruktivna u narednom mandatu? Zaista sumnjam u to. Dakle, već danas vidimo da postoje različiti e, tračevi, već da mera lakše ne se okreće opozicije dakle, i zariva nožu leđa, i, i slične dakle, slične priče. Dakle, opozicija dakle, ima cilj pre svega, dakle, već sledeće godine su lokalni izbori u Turskoj. Ako mi ipak pogledamo rezultate, dakle, ovdje možemo vidjeti neku jasniju gotovo podelu dakle, na na urbanu i ruralnu populaciju, dakle da je u urbani centrima i dalje Kilić Drogu uspeo da ostvari dobar rezultat i ukoliko bi to uspeo da ponovi, odnosno ukoliko bi koalicija opstavlja uspeo da ponovi ovaj rezultat sledećeg godina na lokalnim izborima, oni bi de facto kontrolisali otprilike tri četvrtine turske ekonomije, ali zaista ne verujem. Mislim da je kao idejni tvorac Kiliš Darolu deset godina gradio ovu opoziciju, dakle više strana kako su se suprostavili Erdoganu, ali ne verujem da će oni opstati dakle, neokrenje, u neokrenjenom sastavu do sljedeće godine. Pre svega dakle, mislim da je na Kiliš Darolu da ima obavezu i dužnost dakle, da, siđe sa, da se penzioniš, odnosno da siđe sa dužnosti i da prepusti dakle, da li ima moglu ili Javaš ili samo gospođa Akšener, dakle, neko drugi da pokuša da predvodi koaliciju, jer mislim da je stvarno prokotkao jednu veliku šansu, naroče u drugom krugu okretanjem Uh, skroz promene nekle, kampanje će Če prvo četiri dana radio tišine, dakle da nismo imali kohezinu strategiju, dok je Erdogan izašao sa tri nova slogana, sa novim izbornim spotom, dakle jasno je imao uh, ubeljiv narativ koji je uspio da natera dakle, njegove glasače ne samo da se ne opuste, nego da izađu u dosta respektabilnim brojima i da mu donesu pobedu. Dakle, tako da mislim da postoji dosta rizika i da se opozicija neće održati. Pre svega, ako jedan od nacionalističkih lidera dakle, preuzme kormilo pitanje šta će biti sa glasovima Kurda i mislim da će dakle, od spojno-političkih pitanja Sirija biti jedno od, od najvažnijih pitanja Turske u narednih nekoliko godina, tako dakle, da mislim da će to staviti još dodatan pritisak na same Kurdi da će Erdogan i dalje uspeti da vrši tu ekvalenciju između da je HDP u stvari ispostava PKK i da je, je sam Kildiz Rogović i sama opozicija da su oni dakle teroristi strani, strani agenti slično. Tako da ne verujem da će opozicija uspeti, dakle će sviše šest stranaka ostati ujedinjeni do sljedeće godine. Hvala vam na tome, hvala vam na gostovanju gospodine Rašeta, hvala vama profesor hvala. Joviću i hvala vama hvala. profesore Krupalija. Bio je ovo kontekst. Hvala vam što ste bili s nama. Do gledanja.